Pokrajinska administracija je jedina administracija koja je već 2012. godine izvršila racionalizaciju i smanjila za 10% broj zaposlenih. Mi smo apsolutno spremni da u saradnji sa gospođom Udovički učestvujemo u procesu dalje racionalizacije javne uprave u Srbiji. Iako je naša administracija izuzetno mala u odnosu na oko 440.000 ljudi zaposlenih u javnoj upravi, mi imamo 1046 zaposlenih sa 1. januarom. Verujemo da imamo dovoljno iskustva i znanja, pošto smo već to činili, da pomognemo u ukupnom procesu racionalizacije. Skrenuli smo pažnju na to da mislimo da akcenat prilikom umanjivanja broja zaposlenih u javnoj upravi treba staviti pre svega na upravu, odnosno javna preduzeća, a ne na prosvetu i zdravstvo. I čini mi se da smo tu zaista postigli visok stepen saglasnosti i sa gospođom Udovički i sa njenim saradnicima.